U današnjem video radu analiziramo šta sve Srbija može da proizvodi od naoružanja i vojne opreme sa Indijom i šta od naoružanja može da kupuje od Indije, kako je juče predsjednik Srbije najavio. Naime, juče je prilikom posete predsjednice Indije dogovoreno povećanje saradnje Srbije i Indije, a tiče se i saradnje u vojnoj industriji. Kako je to predsjednik u svojoj izjavi medijima objasnio, radi se o početku saradnje dve zemlje u vojnoj sferi, a pre svega u proizvodnji i kupovini novog naoružanja, jer su obe zemlje veliki kupci i izvoznici naoružanja koje proizvode. Tu je posebno naglasio da bi se saradnja pre svega ostvarila u proizvodnji i prodaji baruta i eksplozivnih sredstava, kao i artiljerijskih oruđa. Pored proizvodnje i prometa municije i eksplozivnih sredstava koje se u poslednjih par godina prodaju kao alva, najznačajnija je saradnja Indije i Srbije u domenu artiljerije. A šta bi tu mogli da zajednički proizvedemo? Po mom skromnom mišljenju, tu bi pre svega trebalo raditi na završetku projekta Top haubice Nora nove generacije. To je novi koncept artiljerijskog oruđa dugog dometa sa velikom preciznošću i visokim nivoom automatizacije. Nora nove generacije će imati daljinsko upravljanje i besposadnu oružnu stanicu kako bi se smanjio broj posade i njihovo izlaganje protivničkom kontrabatiranju. Ono što do danas nije razjašnjeno, a tiče se izjave predsjednika Srbije od pre par meseci je da bi ova top haubica Nora nove generacije imala maksimalni domet do 70 km, da će imati 36 ispaljivanja uz ispravku dotičnog od strane zamenika ministra odbrane Miloradovića da ima 30 ispaljivanja. Tu se verovatno mislilo koliko će Nora nove generacije nositi granata i barutnih punjenja, odnosno da će ih ukupno biti 36, to jest 12 u automatskom punjaču i 24 u spremištu. Takođe, predsjednik je tom prilikom izjavio da će nova generacija Nore imati sposobnost ispaljivanja 12 haubičkih projektila u minutu, a da će kalibar nove top haubice biti i do 262 mm. Pošto se danas aktuelna top haubica Nora B-52 prodaje po ceni od preko 2 miliona američkih dolara, za pretpostaviti je da bi Nora nove generacije koštala bar 3 puta više od aktuelne Nore, što je opet jeftinije od novih samohodnih haubica zapadne proizvodnje koje se ne prodaju ispod 8 miliona dolara po artiljerijskom oruđu, a koje danas imaju maksimalni domet do 40 km. Sve u svemu navedene taktičko-tehničke karakteristike deluju sa današnje tačke gledišta kao daleka budućnost u sposobnostima nove srpske artiljerije, ali uz tehničku i finansijsku pomoć jedne svetske sile kakva je Indija, onda sve to navedeno deluje kao verovatna i bliska budućnost. A šta Srbija može da kupi od naoružanja koje proizvodi Indija? Pa kao prvo ne može da kupi višenamenske borbene avione Suhoi Su-30 MKI, za koje ste me više puta pitali da li ih možemo nabaviti od Indije, kada Su-30 SM već ne možemo nabaviti od Rusije, a odgovor je negativan, jer ih Indija sklapa po ruskoj licenci u Indiji, a ta licenca podrazumeva njihovo sklapanje samo za ratno vazduhoplovstvo Indije. Možemo kupiti od Indije njihov sistem PVO kratkog dometa Samar, koji se sastoji od kamiona marke Tata, na koji je montirana rampa za ispaljivanje raketa sa teretnog dela, a to su po dve rakete R-27 ili R-73 sovjetske vazduh-vazduh rakete sa boosterima dometa do 40 km, što smo mi izmislili još 90. godina prošlog veka kao improvizovani raketni lanser RL-2 koji lansiraju rakete R-60 MK i lanser raketa RL-4 koji lansiraju rakete R-73E. Drugi sistem PVO koji proizvodi Indija, V-Shorac, je sistem naoružanja četvrte generacije kratkog dometa, opremljen IC vođenim raketama. Ova raketa nosi prefragmentacionu bojevu glavu od 2 kg, a može da pogodi cilj do 6 km u daljinu za oko 15 do 20 sekundi, ima brzinu od 1,5 mah, a po visini može da pogodi cilj do 3,5 km. Tu je sistem PVO srednjeg i dugog dometa Barak 8, koji su Indijci razvili zajedno sa Izraelom, a koji zavisno od verzije ima domet po daljini do 70 km, do 100 km ili 150 km,
a po visini do 16 km, do 20 km ili do 30 km. Sve u svemu živi bili pa videli.